Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za 7. april. Vanredno stanje u Srbiji zbog koronavirusa. Ušli smo u drugi mesec epidemije i pandemije na teritoriji naše zemlje. Prva vest stiže nam iz opštinskog štaba za vanredne situacije u Smederevskoj Palanci. Naime, potvrđeno je da na teritoriji Palanačke opštine do sada ima 6 osoba koje su obolele od virusa COVID-19. Tim povodom izdato je saopštenje sledeće sadržine. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Požarevcu, na osnovu rezultata do sada urađenih testova koronavirusom je u opštini Smederevska Palanka zaraženo 6 osoba. Takođe, pozitivan test na COVID-19 ustanovljen je i kod doktorke koja radi u opštoj bolnici Stefan Visoki, a koja živi u Kragujevcu, pa se zbog toga ne ubraja u obolele na području Palanačke opštine. Pomenuta osoba je izolovana, slučaj je sada epidemiološki obrađen, a bolnica temeljno dezinfikovana. Takođe, sve osobe koje su bile u kontaktu sa zaraženom doktorkom su stavljene u izolaciju. Njihovo stanje se prati, a bolnica normalno funkcioniše. Na području Palanačke opštine sprovode se sve epidemiološke i druge mere, čiji je cilj sprečavanje širenja zaraze koronavirusom, kaže se u saopštenju opštinskog štaba za vanredne situacije u Smederevskoj Palanci. Inače, na teritoriji Republike Srbije, kako kažu u kriznom štabu i u vladi Srbije i stručnjaci, očekuje se pik epidemije tokom ove i naredne sedmice. Nadležni apeluju na građane da poštuju sve uredbe i naredbe i opštinskih štabova za vanredne situacije i kriznog štaba i vlade Srbije. Očekuje se masovnije testiranje građana i na teritoriji opština i u celoj zemlji. Najavljeno je da bi trebalo do kraja ove sedmice da se radi oko 1500 testova dnevno na području Srbije. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Smederevskoj Palanci biće održana u četvrtak 9. aprila od 9 do 14 časova u prostorijama mesne zajednice Donji Grad. Akcija se organizuje pod posebnim merama zaštite, a organizatori Institut za transfuziju krvi i Crveni krst Srbije apeluju na zdrave osobe da pokažu humanost, jer je u uslovima vanrednog stanja dragocena tečnost u deficitu. Na teritoriji opštine Smederevska Palanka nastavljeni su radovi na sanaciji ulica i kolovoza. Počeli su radovi na saniranju i asfaltiranju ulice Vase Pelagića u Smederevskoj Palanci. To je ulica koja ide od starog gradskog groblja prema koloniji i bila je u jako lošem stanju. Sanira se ulica u dužini od 800 metara, a vrednost radova je 15 miliona dinara. I na teritoriji opštine Velika Plana nastavljeno je saniranje i asfaltiranje ulica. Tri ulice koje gravitiraju prema izlazu na autoput i prema mesnoj zajednici Donja Livadica su asfaltirane, odnosno ovi radovi se obavljaju sredstvima lokalne samouprave. Sedmi dan aprila u kalendaru Srpske pravoslavne crkve označava veliki praznik i crveno slovo. Danas su blagovesti, dan kada je anđeo saopštio Mariji da će roditi Isusa Hrista. Blagovesti, blage i lepe vesti, nadamo se da će ih biti više narednih dana. U osnovnim školama na teritoriji Palanačke opštine aktuelno je evidentiranje i upis dece u prvi razred osnovnih škola. Iz gradske osnovne škole Heroj Radmila Šišković saopštili su da se nastavlja evidentiranje i upis i da svi zainteresovani roditelji mogu prijaviti decu, kasnije i upisati. Dežurni su brojevi telefona od 8 do 12 časova 026 313 060 i 066 8548 700. Prema prognozama meteorologa, do kraja dana očekuje nas sunčano vreme, narednih dana porast temperatura i maksimalne vrednosti iznad proseka za prvu sedmicu aprila. Već sutra se očekuje dnevna temperatura oko 20 stepeni, a u drugom delu tekuće sedmice i do 24 stepena. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Ostanite uz nas, pratite sve ono što objavljujemo i kroz Kairon, naš program, Facebook,
Facebook stranicu, YouTube kanal i sajt. Budite zdravi i ostanite kod kuće.